Novi gradonačelnik New Yorka Zohran Mamdani ne planira da popusti pred Donaldom Trumpom. Na svojoj prvoj konferenciji za medije posle pobjede rekao je da će se boriti protiv autoritarnog Vašingtona i krize troškova života. Trump ga naziva komunistom i preti da će zadržati federalna sredstva namenjena gradu. Ali Mamdani mu poručuje, njegove pretnje su neizbežne, ali neće me zaustaviti. Trump je izjavio da je rastrzan oko pobjede Mamdanija, dodajući da gradonačelnik mora da pokaže malo poštovanja prema Vašingtonu. Istovremeno, republikanci već koriste njegovo ime kao novo oružje protiv demokrata pred naredne izbore. Mamdani, koji se naziva demokratskim socijalistom, obećava da će novac uzeti od milionera i usmeriti ga u besplatan javni prevoz, zamrzavanje kirija i socijalne programe. U njegovom timu su već bivši gradski zvaničnici i ekonomisti iz progresivnog krila partije. Želim da pokažem da grad može da funkcioniše za obične ljude, ne za korporacije, rekao je Mamdani. Njegova inauguracija zakazana je za 1. januar 2026. A prvi test bit će upravo odnos sa predsjednikom koji ne prašta neposlušne.